Naš svevišnji gospodar Azeođel, opisujući plemenite meleke, nosioce arša, prijestolja uzvišenog Allaha Azeođel, opisujući ih kaže وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْنْ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَتَّبَوُ سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Kaže svevišnji gospodar Azeođel, opisujući meleke nosioce arša, oni su među najplemenitijim i najboljim melekima, kaže i oni oprosta traže za one koji vjeruju. Gospodaro naš, tvoja milost i znanje sve su obuhvatili, kažu, pa oprosti onima koji su se pokajali. Traže oprosta za one koji vjeruju i za one koji su se pokajali. I koji slijede, kažu, i koji slijede tvoj put. I sačuva ih patnje u ognju. I sačuva ih patnje u ognju. Pa je uzvišeni Allah azzawajal ovdje dao jednu veliku odliku vjernicima. A to je da za njih dove meleki nosioci arša. Kaže Halef ibn Hišam, učio sam jedne prilike Kur'an pred Sulejmom ibn Isaom. Kaže, pa kad sam došao do ovoga ajeta, on je zaplakao. Pa sam rekao, što plačeš? Kaže, subhanallah, kaže, pogledaj Allahove milosti. Vjernik čovjek, kaže, spava u svojoj kući, na svojoj posteli, a meleki dove za njega. Spava u dubokom snu, ne zna za sebe, a kaže, meleki mu traže oprosta. Ili je vjernik, ili se pokaja od svojih griha, ima, znači, ovu, ima ovu veliku odliku.